Sutra oblačno, veoma hladno i pretežno suvo vrijeme. Slab snijeg moguć samo u centralnim i istočnim predjelima. Maksimalna temperatura vazduha danas je iznosila od minus 5 do 2 stepena, dok nas sutra očekuje temperatura od minus 5 do 0 stepeni Celsjusovih. U srijedu promjenjivo oblačno uz postepeno razvedravanje tokom dana, pa će biti i sunčanih intervala i veoma hladno. Temperatura vazduha od minus 4 do 1 stepen Celsjusovih. U četvrtak ujutru veoma hladno i umjereno oblačno. Tokom dana blagi porast temperature u sunčane periode. Temperatura vazduha kretaće se u intervalu od minus 2 do 5 stepeni Celsjusovih. U petak oblačno, veoma hladno i pretežno suvo. Lokalno na istoku i u centralnim predjelima sa slabim snijegom. Maksimalna temperatura vazduha od minus 3 do 1 stepen Celsjusov.